Panathinaikos i Crvena zvezda otvaraju prolećnu kampanju Eurofutbala, a za jedan sat u Briselu počinje i druga utakmica grupe A Lige evropskih šampiona između Anderlekta i Sampdorije. Od ta dva susreta u mnogome zavisi ko će biti prvak grupe A, a to znači igrati sa pobednikom grupe B u finalu Kupa evropskih šampiona 20. maja na Wembleyu u Londonu. Trener Crvene zvezde Vladica Popović odlučio se za sljedeću 11-oricu. Broj 1 je Leković, 2 Radinović, 3 Vasilijević, 4 Tanga, 5 Belodedić, 6 Ratković, 7 Ivić, 8 Jugović, 9 Pančev, 10 Bolić i broj 11 Mihajlović. Znate već, a i po ovom sastavu vidite, nema trojice asova u zvezdinom dresu. Dejana Savićevića kažnjen 2 utakmice neigranja zbog isključenja u Tokiju. Ilije Najdoskog kažnjen 5 utakmica neigranja zbog isključenja u Budimpešti na prethodnoj utakmici Lige evropskih šampiona sa Anderlektom. I nema povređenog Vladana Lukića. Sastav Panathinaikosa, čiji je trener Danil Vasilis. Broj 1 je Vancik, poljski internacionalac. Broj 2 Apostolakis. Broj 3 Kalazis. Broj 4 Karageorgiju. 5 Kalidžakis. 6 Mavridis. 7 najbolji igrač Panathinaikosa Dimitris Saravakos. Broj 8 Antoniju. Broj 9 također poljski internacionalac Krištof Vazeha. 10 Kristodulu i broj 11 Maragos. Utakmica je počela. Kažem, možda odlučujući susret Crvene zvezde u pokušaju da odbrani naziv šampiona Evrope. Lopta za Crvenu zvezdu. Evo to je sastav Panathinaikosa koji sam izdiktirao. Grci u najjačem sastavu, Crvena zvezda bez trojice asova. Da vidimo sada iz daljine pokušaj Kalasisa. Vladica Popović, Dragan Đajić, Vladimir Cvetković. Jugović. Evo sastava Crvene zvezde. Prekršaj u korist Crvene zvezde. Evo prvog ataka igrača u crveno-belim dresovima. Ivić. Ivić trči tamo sa strane Mihajlović. Ivić se odlučio na solo akciju i šta će biti prvi korner na utakmici u korist Crvene zvezde. Karageorgiju. Vazeha je tamo bio, sada Maragos. Interveniše Belodedić i slobodan udarac u korist Panathinaikosa. Pirin traži da se živi zid Crvene zvezde pomeri. Odličan udarac Saravakosa. Pogledajmo još jedan put. Interveniše Kristodulu. I evo u ofsajd poziciji je bio jedan igrač Panathinaikosa. Na vreme je to reklamirao Sergej Anokin, pomoćnik Spirina. Ivić. Ivić i Karageorgiju vode bespoštedne duele, kao i na drugoj strani Vasilijević i Saravakos. Da vidimo sada. Lopta prema Vazehi, ali ovaj to nije očekivao. Jugović. Pogrešio je sada Mavridis. Lopta za Mihajlovića. Mihajlović traži Pančeva na drugoj strani. Evo Pančeva, bravo Darko Pančev. Kakav volej udarac, ali Vancik je bio na mestu. Pogledajte još jedan put.
Udarac iz prve. Još 12-13 minuta do kraja prvog poluvremena. Pančev je oteo loptu Kalidžakisu i sada Ivić. Ivić ulazi u 16 terac, ali zatvoren mu je put. Iz pozadine Bolić, slab udarac Bolića. Usamljeni u napadu Panatena i Kosa, Vazeha i Saravakos. Ipak su došli do lopte, pored trojice igrača Crvene zvezde. Saravakos i Tanga ispred njega. Saravakos, topovski udarac Saravakosa. Skočilo je 50.000 gledalaca na olimpijskom stadionu, ali Crvena zvezda je sada imala sreću. Vasilijević uvek za korak ispred Saravakosa. Mihajlović je sada pokušao pronađe Pančeva ovog časa. Aleksej Spirin svira kraj prvog poluvremena na olimpijskom stadionu u Atini u trećem kolu Kupa evropskih šampiona ili Lige evropskih prvaka. Panathinaikos Crvena zvezda 0-0. Duga lopta Mihajlovića prema Pančevu. Pančev ne može ništa da učini pored dvojice grčkih igrača. Sada Mihajlović, Pančev, evo prilike. Evo Mihajlović je u 100%-noj šansi, zakasnio je. Maragos. Kristodulu. Prekršaj Bolića. Odlučio se na udarac sa preko 45 metara Saravakos, ali videli ste, bio je neprecizan. Žali se Dragoje Leković na povredu. Dvojica mladića, dvojica dobrih prijatelja, Zvonko Milojević i Dragoje Leković. Dvojica konkurenata za dres sa brojem 1 na golu Crvene zvezde. Ovu sezonu je jesenas počeo Leković na golu, završio Milojević. Lopta za Mihajlovića, Mihajlović prema Boliću. Bolić je uspeo da proturi loptu do Pančeva. Pančev ponovo usamljen i nema ofsajda, ali sa zakašnjenjem. Anokin pokazuje da je Bolić ipak u nedozvoljenom položaju. Jugović, Mihajlović. Mihajlović, prekršaj je to bio, ali daleko od gola Jozefa Vancika. Bolić, dobar udarac Bolića. Lopta je okrznula nekoga, umalo da prevari Vancika. Jugović, interveniše Kalidžakis, još jednom Jugović. I sada tamo Radinović i Vazeha. Belodedić. Jednostavno, bez komplikacija. Margos. Vazeha je oboren, srušio ga je Tanga. Slobodan udarac u korist Panatina i Kosa. Velika udaljenost od gola Zvonka Milojevića. Ali ipak je šutirao direktno na gol Apostolakis. Videli ste i sami. Aplauz 50.000 posmatrača za odličan udarac beka Panathinaikosa. Po mom satu istekao je 70. minut, da vidimo šta će uraditi Ivić. Oteo je loptu Apostolakisu.
Ivić za Mihajlovića, ali sam je tamo Darko Pančev, 1-0 za Crvenu zvezdu! Darko, Darko, Darko! Zlatna kopačka Evrope pozlatila je sada i olimpijski stadion u Atini. Pogledajte još jedan put kako malo treba velemajstoru Darku Pančevu i sada se osvetio Darko Pančev za sve provokacije koje su ga snašle ovde. Pogledajte još jedan put, antologijski pogodak, centar šut Mihajlovića i Darko Pančev volej udarcem dovodi Crvenu zvezdu u vodstvo od 1-0. Skočili su sa klupe i direktori Džajić, Cvetković, Miran je samo Popović, trener Crvene zvezde. Šta će sada biti, bravo Milojeviću? Mala panika u odbrani Crvene zvezde, 71. minut. 1-0 za Crvenu zvezdu, Darko Pančev koji sada ponovo ima loptu. Raspoloženi Darko Pančev do Ivića, ali pobegla je lopta ili Iviću. Apostolakis. Tanga, ali samo do Maragosa. Maragos! I da li je to korner? Ne. Evo nove izmene u timu Panathinaikosa. Izaći će Kara Georgiju. Franceskos je fauliran, slobodan udarac u korist Panathinaikosa. Šutirat će Saravakos. Saravakos je centrirao zapravo, iskočio je Tanga, odnosno Belodedić. Pogrešio je Radinović, ali se ispravio Belodedić prema Iviću. Ivić ima u sredini Pančeva, video ga je, evo Pančeva. Darko Pančev u kontranapadu, ispred njega centar half Kalidžakis, ali nije uspeo da dođe do lopte Bolić. Franceskos, Franceskos, šta se sada dogodilo? Da li će to biti žuti karton? Da, za Tanjgu, prvi žuti karton na večerašnjoj utakmici. Miroslav Tanjga, da vidimo. Jeste, bilo je guranje i upravu je sudija Aleksej Spirin. Kraj lopte Franceskos, ali šutirat će sigurno Saravakos. Milojević baca loptu u korner. 9. udarac iz ugla za fudbalere Panathinaikosa, šampiona Grčke. Apostolakis, Franceskos. Franceskos je sada dobro šutirao tik pored desnog direka Milojevićevog gola. Crvena zvezda golom Darka Pančeva od 70. minute vodi se 1-0. Ivić. Ivić prema Pančevu. Neoprezan je sada bio Darko Pančev, kontranapad Panathinaikosa. Lopta prema Saravakosu. Saravakos i Vasilijević u novom duelu. Prekršaj Vasilijevića. Evo sada Franceskos traži prostor za udarac. Franceskos! I sada je Crvena zvezda imala sreću. Upravo je mladi golman Crvene zvezde Zvonko Milojević, što se ljuti na svoje odbrambene igrače. Ne smeju dozvoliti da fudbaleri Panathinaikosa stvaraju prostor za udarac prema njegovom golu. Treba izdržati još samo malo.
Mihajlović prema Pančevu, iz pozadine Jugović. Jugović, Pančev, Jugović pokušaj dupog pasa, Pančev! 2-0 za Crvenu zvezdu, ovo nije viđeno! Na olimpijskom stadionu u Atini sigurno ne! Kakav potez velemajstora Darka Pančeva, pogledajte taj gol! I sada možemo reći, svetski evropski šampion na putu ka novom finalu prvenstva Evrope. Nema svet takvog strelca kakav je Darko Pančev. Josef Vancik je bio nemoćan, fenomenalan gol centarfora i najbolje golgetera evropskog fudbala. Margos, ali neprobojna je zvezdina odbrana večeras. Ilija Ivić, Belotedić pa Jugović, lopta za Ivića. Ivić traži Pančeva, iz pozadine Bolić. Bolić, Bolić, fenomenalni Bolić. Bolić, slaba završnica, ali evo kornera. Petog kornera u korist Crvene zvezde. Kažem, počelo je već slavlje, stotinak, možda i 200 navijača Crvene zvezde. Na olimpijskom stadionu u Atini, verujem da slavite i vi. Kraj malih ekrana. Ovog časa Spirin svira kraj, Panathinaikos Crvena zvezda 0-2, bolje reći Darko Pančev Panathinaikos 2-0. I sada Crvena zvezda sigurnim hodom nastavlja put ka novom finalu Kupa evropskih šampiona. Zavisi dosta toga i od večerašnje utakmice u Briselu između Sampdorije i Anderlechta, ali posle ove pobede Crvena zvezda ima 4 boda i pre kraja susreta u Briselu nalazi se na prvom mestu A grupe.